Nakon razbijanja prostorija vladajuće crne partije u Austriji pre nekih desetak dana, u ponedjeljak 31. januara 2022. godine u ranim jutarnjim satima u Beču je zapaljeno 6 policijskih civilnih automobila. Sada je valjda svima jasno da se narod pretvara u pokret otpora i da je dosta nacističkog terora. Cijela Evropa posljednjih mjeseci liči na ratištu plamenu, a sve zbog prodane lažne medicine i političara buljaša koji oduzimaju ljudima elementarna prava na život, na kretanje, na rad.